Devetnica svetom Iliji proroku. Prvi dan. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, tebi su služili proroci, pripravljali ti put, ravnali ti staze i opet te ljudi ne prepoznaše kao spasitelja i otkupitelja. I nama se isto događa na našim životnim putovima. Pomogni nam po zagovoru proroka Ilije da te uvijek prepoznajemo i priznajemo kao Gospodina. Neka naši putovi, kojima ti trebaš proći s nama, budu čisti od svakoga zla i grijeha. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Molitva protiv idolopoklonstva. Bože, kome se klanjamo i koga štujemo. Susrećemo se s raznim idolima i kumirima, koji znaju zarobiti našu maštu i osvojiti našu pozornost. Oslobodi nas svih pošasti kojima se znademo klanjati i pomozi nam da se jedino tebi klanjamo i jedino tebe štujemo. Po Kristu Gospodinu našem. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Molitva djece za roditelje. Svemogući Bože, ti si po proroku Malahiji obećao poslati proroka Iliju, da obrati srce otaca k sinovima, a srce sinova k ocima. Ilija je učio odraslu djecu i roditelje svoga vremena neka se vrate k tebi da bi bili bliži jedni drugima u savezničkoj ljubavi. Učini da nas naši roditelji razumiju unatoč našim pogreškama i s ljubavlju prate kroz život. Daj da im mi, njihovi odrasli sinovi i kćeri, posvećujemo doličnu pažnju i pružamo potrebnu pomoć u njihovoj starosti i nemoći, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Biblijske litanije u čast proroku Iliji. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas. Sveta Marijo, kraljice proroka, moli za nas. Sveti Ilija, čovječe Božji, moli za nas. Sveti Ilija, slugo Božji, moli za nas. Sveti Ilija, vjesniče volje Božje, moli za nas. Sveti Ilija, proroče Boga živoga, moli za nas. Proroče istiniti, moli za nas. Proroče neustrašivi, moli za nas. Proroče osamljeni i poniženi, moli za nas. Proroče koji ponizno priznaješ da nisi bolji od otaca svojih, moli za nas. Proroče koji dopuštaš da te Duh Božji vodi kamo On hoće, moli za nas. Proroče koji se pokoravaš glasu Božjemu, moli za nas. Proroče kojega je Bog uslišavao, moli za nas.
Proroče po kojemu Bog ozdravlja bolesne, moli za nas. Proroče koji slušaš zapovjedi Božje, moli za nas. Proroče spremni na dalek životni put po riječi Božjoj, moli za nas. Proroče kojemu se Bog ukazuje u šapatu blagog Lahora, moli za nas. Proroče koji revnuješ za Boga nad vojskama, moli za nas. Proroče koji blago prenosiš poruku nemoćnoj udovici, moli za nas. Proroče koji ne dopuštaš da Božji sljedbenici gladuju, moli za nas. Proroče koji hrabro prenosiš poruku moćnomu kralju, moli za nas. Proroče koji gradiš žrtvenike imenu Božjemu, moli za nas. Proroče koji se klanjaš Bogu pravomu, moli za nas. Proroče kojega nitko podjarmiti nije mogao, moli za nas. Proroče koji uklanjaš idole iz svoga naroda, moli za nas. Proroče koji moliš Boga da obrati srca odmetnička, moli za nas. Proroče koji odvažno prekoravaš upropastitelje naroda, moli za nas. Proroče koji opominješ ljude zbog grijeha njihovih, moli za nas. Proroče koji odvraćaš ljude da ne savijaju koljena pred idolima, moli za nas. Proroče koji nagovaraš silnike da se pokaju, moli za nas. Proroče koji navješćuješ život mrtvima, moli za nas. Navjestitelju hrane ljudske kao dara Božjega, moli za nas. Navjestitelju kiše kao dara nebeskoga, moli za nas. Svjedoče pravde i opomene Božje, moli za nas. Svjedoče ljubavi i milosrđa Božjega, moli za nas. Proroče koji si živi dokaz uslišane pokore i žrtve, moli za nas. Proroče koji si dokaz uslišane molitve, moli za nas. Proroče koji si stajao uz Isusa na dan njegova preobraženja, moli za nas. Proroče koji si duha svojega dao proroku Elizeju, moli za nas. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, sveti Ilija proroče, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si pozvao proroka Iliju da pred Tvojim licem živi i za Tvoju slavu revnuje. Daj i nama, svojim slugama i službenicama, da vazda tražimo Tvoje lice i budemo svjedoci Tvoje ljubavi. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.